Ministarstvo nauke je objavilo konkurs za dodjelu stipendija za doktorska istraživanja na Univerzitetu Crne Gore. Više detalja čućemo od Dragane Vukotić iz Ministarstva nauke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima Majde. Dakle, upravo tako iz Ministarstva nauke ovog jutra veoma lijepe vijesti. Raspisan je konkurs za stipendije za doktorska istraživanja za sve univerzitete u Crnoj Gori. Dakle, u pitanju su veoma atraktivne stipendije nalik onima u zapadnoj Europi. Studenti će imati prilike da na mjesečnom nivou dobijaju naknade od 700 eura. Na godišnjem nivou će biti 10.000 eura opredjeljeno za njihova istraživanja. I ono što je također važno istaći jeste da su oslobođeni plaćanja školarine. Dakle, cilj ovog konkursa jeste da se osnaži ta istraživačka infrastruktura na univerzitetima Crne Gore, kao i da se dođe do razmjene znanja između privrednog i akademskog sektora u Crnoj Gori. Koliko doktoranata ćete stipendirati? Pa, prošle godine smo stipendirali 19 stipendista, međutim ove godine raspisan je konkurs pa ćemo vidjeti, nadamo se da će biti nekih 15, jer cilj ministarstva jeste da ovu kritičnu masu poveća broj tih istraživača i tako da ćemo kontinuirano raspisivati konkurs i nadamo se da ćemo u roku od 3 godine imati neki broj od 50 studenata, tako da ćemo u svakom momentu u Crnoj Gori na univerzitetu imati 50 mladih istraživača. Dakle, uključeni su svi univerziteti? Jeste, svi univerziteti koji imaju program za doktorske studije. Uh-huh. I koji su uslovi i ko može da aplicira? Uslovi prvo moraju da budu studenti državljani Crne Gore, zatim da im je prosjek ocjena na osnovnim studijama minimum 8, zatim da postoji ta obostrana zainteresovanost i studenta i mentora za to istraživanje, da mentor ispunjava određene uslove i naravno da imaju period mobilnosti od 3 mjeseca u nekim inostranim institucijama, u nekim institucijama međunarodnim ili u nekom međusektorska ta mobilnost u Crnoj Gori. Što se tiče koraka, dakle imamo 2 koraka i apelujemo da ih studenti ispoštuju jer nepotpune aplikacije neće se uzeti u razmatranje. Dakle, prvi korak jeste prijava na portalu i registracija na portalu Naučna mreža i on treba da se ispuni do 10. juna. Drugi korak jeste slanje same te prijave, dostavljanje na adresu Ministarstva nauke do 25. juna. Dakle, Naučna mreža, taj portal, cilj jeste da se studenti povežu sa svojim mentorima i onda da zajedno pripremaju aplikaciju za prijavu. Nedavno ste otvorili interaktivni prostor koji je upravo namijenjen doktorantima. Da li je taj prostor zaživio? Pa jeste. Znači, nedavno je otvoren interaktivni prostor i na Univerzitetu Crne Gore. On je finansiran iz sredstava HERIC projekta i u tom smislu Ministarstvo nauke je prepoznalo značaj studenata i njihovog razvoja s obzirom da su oni naš najveći kapital. Tako da im je omogućilo jedan prostor gdje će oni da razmijenjuju znanja, mišljenja, svoje neke ideje. Cilj nam je da se otvori još nekoliko ovakvih prostora kako bi se stvorili dobri uslovi za naše studente, da ostanu ovdje i da potpomognu prosperitet Crne Gore, razvoj Crne Gore, kako bi stvorili društvo zasnovano na znanju. Prošle godine je bilo 19 stipendista, od tih 19, 16 je se bilo sa Univerziteta Crne Gore i Ministarstvo nauke je opredijelilo nekih 750.000 eura za te stipendije. Za kraj nam je ostalo samo da zainteresovane pozovemo. Dakle, prvi korak do 10. juna, rekli smo, jeste. Drugi do 25. juna. Sve informacije možete naći naravno na sajtu Ministarstva nauke. Hvala mnogo, Dragana. Hvala vam na pozivu.